Znači, analizirat ćemo kretanje u Descartovom koordinatnom sistemu. Evo Descartovih koordinata. X, Y. Tačka će se kretati u ravni u kojoj joj praktično saopštimo početnu brzinu. I uzet ćemo upravo da je početni položaj naše materijalne tačke takav da je tačka, evo da naznačimo da je to naša tačka M, u ishodištu ovog koordinatnog sistema. Znači, materijalnoj tački saopštavamo početnu brzinu V0 koja sa horizontalom gradi neki ugao alfa. Znači, vektor početne brzine gradi ugao alfa sa horizontalnom osom x, a početni položaj, evo naglašavam, određen je praktično ishodište našeg koordinatnog početka, našeg koordinatnog sistema. Tako da možemo u stvari reći da početni vektor položaja ima koordinate 0, jel tako, i 0, što bi u stvari značilo da je x koordinata naše tačke M u početnom položaju 0 i također, jel tako, y koordinata je 0, znači tačka u ishodištu koordinatnog sistema. A vektor početne brzine koje ima, da kažemo, koordinate, odnosno projekcije, očigledno je li tako da ovu početnu brzinu možemo projektovati na x, y pravac, tako da ćemo dobiti ove dvije projekcije. Vx i vy. I da im pridodamo i ovu oznaku 0. Tako da x komponentu brzine u početnom trenutku mi možemo zabilježiti i kao, jel tako, x tačkom koja odgovara početnom položaju. I kolika nam je ova komponenta brzine ako pogledamo naš vektor početne brzine? Pa ništa drugo nego, jel tako, v0 kosinus ugla alfa. A y komponenta, kratko zapisano y sa tačkom, će biti očigledno v0 sinus alfa. Ovo što smo napisali su upravo, kako smo rekli malo prije, pri integraljenju diferencijalnih jednačina koristimo početne uslove kretanja. Ovo nisu ništa drugo nego početni uslovi kretanja za našu materijalnu tačku. Znači, početni uslovi kretanja. Šta bi onda rekli? Šta su u stvari početni uslovi kretanja? Pa položaj i brzina tačke koji odgovaraju početnom trenutku vremena t0. Hajde da to navedemo za t0 jednako 0. Znači, početni položaj, početna brzina, odnosno položaj i brzina za početni trenutak vremena. I dobro. Kad našoj materijalnoj tački, ovoj ovdje, koja ima neku masu m, saopštimo početnu brzinu, naša tačka će se početi kretati u ravni xy i opisivati ovako neku putanju. Pokazat ćemo mi praktično definisanjem zakona kretanja ove naše materijalne tačke da je putanja po kojoj se ona kreće upravo parabola. Evo, već sam je i nacrtala kao parabolu. Znači, tačka će se kretati po nekoj putanji i pri svom kretanju ponovo u nekom trenutku vremena dostići ovaj položaj duž, ajde da kažemo, neke horizontale sa koje je započela kretanje. Da bi mi sad definisali zakon kretanja naše materijalne tačke, sljedeće što trebamo da uradimo jeste da tu našu materijalnu tačku M nacrtamo u nekom proizvoljnom položaju. Hajmo zato u ovom ovdje početnom u zem dodati i onaj indeks 0 pa da ukažemo da je ovo bio početni položaj M0.
tačka u proizvoljnom položaju na putanji, zašto nam je potrebna? Da bi upravo za ovaj proizvoljni položaj tačke tokom kretanja prikazali sile pod čijim djelovanjem se praktično i vrši kretanje materijalne tačke. Pošto govorimo o slobodnoj materijalnoj tački koja se kreće u ovom polju sile zemljine teže, jedina sila koja dejstvuje na našu materijalnu tačku je upravo sila zemljine teže G. Znači, jedina sila koja dejstvuje, nisam naglasila da u ovom slučaju zanemarujemo otpor kretanju. Znači, zanemarujemo otpor vazduha i kao jedinu silu pod čijim djelovanjem se vrši ovo kretanje uzimamo silu teže G, koja znamo je proizvod iz mase i one praktično konstante gravitacije ili gravitacionog ubrzanja G. Dobro. I pripremili smo sve što nam treba da sad primijenimo praktično diferencijalne jednačine kretanja u Descartovom koordinatnom sistemu. Ishodište nam je uvijek jednačina drugog Newtonovog zakona. Proizvod mase i ubrzanja jednak je praktično, evo opet da naglasim, sumi sila pod čijim djelovanjem se tačka kreće, a u našem konkretnom slučaju šta imamo? Jednu jedinu silu, jel tako, to je ova sila teže G. Na što će se svesti projekcija ove naše jednačine kretanja na pravce osa x, y ovog našeg Descartovog koordinatnog sistema. Pa s lijeve strane jednačine imat ćemo projekcije ubrzanja na pravac osi x, ubrzanje x sa dvije tačke. Da vidimo kakva nam je projekcija ove sile koja dejstvuje na tačku na pravac osi x. Idemo na skicu, evo vektora sile, evo pravca ose x. Kakva je projekcija sile g? Znači, sila kao vektor je okomita na pravac ose x. Kolika je projekcija? Očigledno da je nula. Znači, projekcija sile g na pravac ose x je nula. Znači, pogledajmo. Znači, sila projektovana na pravac x daje tačku, znači nula. Projekcija jednačine vektorske jednačine na pravac osi y. Evo projekcije ubrzanja. Desna strana jednačine će nam dati takvu projekciju sile. Sila, pozitivna orijentacija osi y i očigledno je tako da će projekcija sile biti negativna, znači minus mg. Evo praktično projekcije vektorske jednačine na pravac osi y. Sila je s negativnom projekcijom intenziteta m puta g. Očigledno je li tako da sad ove naše dvije jednačine u stvari možemo napisati na način da je ubrzanje x sa dvije tačke jednako nuli, jer naša tačka ima neku masu, masa nije nula, a u drugoj jednačini, jeli, kraćenje mase, dobijemo y sa dvije tačke da je jednako minus g. Dvije jednačine koje izgledaju vrlo jednostavno i koje upravo predstavljaju diferencijalne jednačine kretanja materijalne tačke M. Znači, ovo su naše diferencijalne jednačine kretanja materijalne tačke M. Naš zadatak je da iz ovih diferencijalnih jednačina odredimo zakon kretanja. Vidjeli ste kako se malo prije bilo napisala. Znači, iz diferencijalnih jednačina sad ćemo dvostrukim integraljenjem doći do zakona kretanja, to jeste do funkcija x jednako x od t i y jednako y od t. Pa hajmo da pokažemo kako to radimo. Naravno da ćemo jednu po jednu jednačinu integraliti. Njih su dvije, ove dvije jednačine potpuno nezavisne jedna u odnosu na drugu. Hajmo se najprije baviti ovom osom x. Od čega polazimo? Od činjenice da je ubrzanje ništa drugo nego po definiciji prvi izvod brzine. A u našem slučaju to ubrzanje je tako jednako nuli. Znači dx sa tačkom po dt jednako nuli. Šta je konstatacija? Znači, odavde, ako je prvi izvod neke veličine nula, onda je ta veličina u stvari šta? Ništa drugo nego konstanta. I hajmo to zabilježiti na ovaj način. Znači, naša brzina x sa tačkom je neka konstanta c1. Kolika je ta konstanta?
Znači, kolika je konstanta C1? Eto, ovako da napišemo baš u formi pitanja. Ovo ćemo odrediti iz početnih uslova kretanja. Znači, konstantu određujemo sad upravo primjenom početnih uslova kretanja. Šta bi to značilo? U ovu našu jednačinu, koja predstavlja prvi integral, da kažemo, ove diferencijalne jednačine, je li tako? Znači, ukoliko je izvod data veličine nula, vidimo da će data vrijednost biti konstanta. Hajmo je numerisati kao jedinicu. Uvrštavamo ovu našu jednačinu početne uslove kretanja. Šta nam figuriše s desne strane? Brzina. Znači, treba nam početna brzina po pravcu ose x. Znači, odredimo iz početnih uslova kretanja na način, ajde da ovdje nastavimo pisati, na način da uvrstimo početne uslove u jednačinu 1. Znači, ovu našu konkretnu jednačinu 1. Znači, s lijeve strane uvrštavamo početnu brzinu x0, koja je u našem slučaju v0 kosinus alfa. Desna strana jednačine je ova naša konstanta c1. I ova jednačina, pogledajte, upravo nam i definiše kolika je vrijednost konstante c1. Znači, naša konstanta c1 je v0 kosinus alfa. Vrijednost konstante c1 je ova. I sad ovu izračunatu konstantu ili konstantu koju smo izračunali uvrštavanjem početnih uslova u ovaj naš prvi integral, ovu konstantu vraćamo u jednačinu 1. Ajde sad da kažemo, ovu konstantu uvrstimo u jednačinu 1. Znači, nakon što smo je odredili, vraćamo je u naš integral i dobijamo da je naša brzina u stvari v0 kosinus alfa. Evo, izračunata konstanta vraćena u jednačinu 1 i tim definišemo jednačinu, evo ja sam je označila kao jednačinu 2. Zašto? Zato što hoću da uočite da sad u stvari šta smo odredili? Mi smo odredili brzinu naše pokretne tačke kao funkciju vremena u stvari, ali pokazali da ta x komponenta brzine uopšte ne zavisi od vremena i sve vrijeme kretanja naše tačke x komponenta brzine će imati ovu vrijednost, v0 kosinus od alfa. Znači, pokazali smo da je x komponenta brzine konstantna tokom kretanja i ne zavisi od vremena. Pa možemo to i zabilježiti. X komponenta brzine tačke M ne zavisi od vremena. Znači, konstantna je sve vrijeme kretanja. A sad ćemo upravo sa ovom y komponentom u stvari pokazati da će ta komponenta zavisiti od vremena. Pa sad hajmo reći iz y sa dvije tačke, a znamo da je ubrzanje, znači y sa dvije tačke, po definiciji izvod y komponente brzine, znači dy s tačkom po dt, ovo ubrzanje u našoj diferencijalnoj takvoj jednačini je jednako minus g. Posmatramo ovo ovdje diferencijalnu jednačinu. Znači, očigledno je da je u pitanju diferencijalna jednačina koju ćemo riješiti na način da ćemo sad razdvojiti promjenljive ovo jednačine. S lijeve strane ćemo ostaviti diferencijal od y sa tačkom, a s desne strane napisati minus g i puta ovaj diferencijal vremena. Evo sad naše diferencijalne jednakosti malo drugačije je zapisano i upravo na način da možemo da izvršimo praktičnu integraciju. Znači, sad ovu jednačinu integralimo. Evo, može minus ispred integrala.
A rješenje, znači prvi integral ove naše diferencijalne načine daće šta? S lijeve strane prosto će biti y, jel tako, sa tačkom, a s desne strane šta imamo? G je konstanta, jel tako, ono, praktično ubrzanje zemljine teže. Integralimo samo ovaj diferencijal vremena dt, tako da je rješenje minus g puta t i ovom pridodajemo, znači ovom opštim rješenju pridodajemo integracionu konstantu, sad ćemo je značiti sa c2 da se razlikuje od ove prethodne i opet konstatovati da integracionu konstantu određujemo iz početnih uslova kretanja. Znači, integracionu konstantu određujemo iz početnih uslova kretanja. Šta bi to značilo u našem slučaju? Za početni trenutak vremena t0, koje od onih vrijednosti početnih uslova kretanja trebamo izabrati, govori sama naša jednačina. Znači, po ovom našem redoslijedu numerisanja, ova bi, jel tako, bila jednačina 3. Znači, ako posmatramo tu jednačinu, šta nam u njoj figuriše? Osim vremena t, i već smo naglasili da ćemo uvrštavati početni trenutak, figuriše y komponenta brzine. A y komponenta brzine u početnom trenutku vremena je, evo ovdje smo je napisali, v0 sinus alfa. Šta radimo? Ove početne uslove uvrštavamo u jednačinu 2. Znači, ove veličine uvrstimo u jednačinu, ne 2, nego 3, ali kako smo je numerisali, uvrstimo u jednačinu 3 i šta dobijamo? S lijeve strane nam je brzina, uvrštavamo ovu našu početnu vrijednost brzine, v0 sinus alfa. S desne strane nam figuriše, jel tako, vrijeme, pa ćemo imati minus g, uvrštavamo početni trenutak vremena i u jednačini još figuriše ova naša konstanta plus c2. I pogledajmo sad, jednačina iz koje definišemo da je vrijednost konstante c2 upravo v0 sinus alfa. S obzirom, jel da sad znamo kolika nam je konstanta, šta radimo? Izračunatu vrijednost vraćamo u našu jednačinu 3, odnosno izračunatu vrijednost uvrštavamo u jednačinu 3. Uvrstimo u jednačinu 3 i dobijemo sad da je y s tačkom jednako minus gt plus v0 sinus alfa i ovo će biti naša jednačina 4. I s ovim, znači s ove dvije procedure, mi smo završili tu prvu integraciju naših diferencijalnih jednačina. Pogledajte, od diferencijalnih jednačina prvim integralom došli smo do jednačina 2 i 4. Znači, možemo konstatovati da je zakon brzine tačke M opisan jednačinama kad kažemo zakon brzine, mi u stvari mislimo na tu funkcionalnu zavisnost komponenata brzine od vremena. I opet ona konstatacija da x komponenta brzine ne zavisi od vremena, znači x komponenta brzine naše tačke, sve vrijeme kretanja ostaje s ovim intenzitetom, znači konstantna. A y komponenta brzine, pogledajte, zavisi od vremena, jel tako? Znači mijenja se sa vremenom po ovoj ovdje funkciji minus gt plus v0 sinus alfa. Šta to znači funkcija vremena? To znači da sad uvrštavanjem konkretnog trenutka vremena u ovaj ovdje zakon možemo dobiti kolika je y komponenta brzina za neki konkretan trenutak t1, t2, t3 i tako dalje.
Pa hajmo da isprobamo. Ako uzmemo početni trenutak u ovaj zakon, t nula jednako nuli, kolika će biti komponenta brzine za t jednako nuli? Pa očigledno samo v nula sinus alfa. I to upravo je li tako odgovara našoj početnoj brzini, odnosno njenoj komponenti, za početni trenutak vremena kad je tačka u ovom ovdje početnom položaju. Kad vrijeme počne da raste, šta se dešava sa y komponentom brzine? Da li opada ili raste? Zašto? Zbog minus gt. Znači, od ove veličine v, sinus, v nula sinus alfa, koju imamo u početnom trenutku vremena, u svakom narednom trenutku ta y komponenta će zbog onog minus gt bivati, jel tako, sve manja i manja. U ovom ovdje konkretnom položaju kojeg imamo nacrtanog, šta u stvari imamo? Hajmo odmah malo da to skiciramo. Znači, u ovom ovdje položaju, šta smo rekli? X komponenta ostaje nepromijenjena. Kosinus alfa, odnosno V0 kosinus alfa, a Y komponenta, evo ja ću nacrtati taj nešto manji vektor, ne mora baš ovako mali da bude, ali u svakom slučaju manji od ove ovdje početne vrijednosti. Tako da je ukupna brzina, pazite što sad moramo postići, pošto već imamo skiciranu putanju po kojoj se tako tačka kreće, taj naš vektor brzine mora biti tangenta, je li tako, na putanju. Pa će nam to u stvari pomoći da malo izdefinišemo ovu našu skicu. Evo, znači, brzina V u proizvoljnom položaju, pri čemu y komponenta brzine zadovoljava našu jednačinu, kako smo mi naveli da je ovo bila jednačina 4, a x komponenta označili smo kao jednačinu 2. Znači, zakonom promjene brzine mi u stvari možemo da odredimo kolike će biti komponente brzine u bilo kom trenutku vremena pri kretanju tačke L po ovom zakonu Kolcu-Hitza i po putanji koju smo prikazali. Dobro, evo, malo smo objasnili to u vezi sa brzinom. Hajmo sad na zakon kretanja, znači ovaj naš sljedeći integral. Sad ćemo iz zakona promjene brzine doći do onih jednačina kretanja. Jer iz x sa tačkom, a šta nam je x sa tačkom? Kako definišemo ovu komponentu brzine? Pa ništa drugo nego, jel tako, izvod po vremenu zakona kretanja. Dx po dt. U našem slučaju ova naša x komponenta brzine je v0 kosinus alfa. Pa je diferencijalna jednačina, jeli, na koju se mi fokusiramo ova ovdje. Šta nam je sljedeći korak? Razdvojiti, jel tako, promjenljive ovo jednačine kao i prethodno za brzinu, pa reći da će dx biti v0 kosinus alfa dt. Evo sad jednačine u kojoj smo razdvojili promjenljive, integralimo tu jednačinu, pa će rješenje biti kako? S lijeve strane prosto x, a sa desne strane šta imamo? Funkciju v0 kosinus alfa dt. Šta će biti rješenje? Slušam, v0 kosinus alfa puta t. Je li tako? Znači, obratite pažnju da je ovo konstanta. Namjerno malo provociram jer se zna neka 10 na ovim našim provjerama znanja da student previdi ovaj kosinus alfa, da je to u stvari konstanta. Alfa je neki konstantan ugao nagiba početne brzine i on ne podliježe ovoj integraciji. Zna se, kaže neka 10 u tim provjerama znanja, da se u integraljenju umjesto kosinusa, jel, traže integral od kosinusa, pa piše sinus. Znači, ovo je konstanta. V0 kosinus alfa je naša konstanta. Integralimo samo ovaj diferencijal vremena. Pa imamo, znači, V0 kosinus alfa puta t i, naravno, pridodajemo konstantu integracije C3. Ovo će biti po redoslijedu, jel tako, numeracije naša peta jednačina. Konstanta C3 iz početnih uslova. Pa šta nam sad treba u ovom slučaju? Znači, za početni trenutak vremena, znači za vrijeme t jednako nuli, treba nam početna koordinata x.
a početna koordinata x je, napisali smo ih ovdje, ništa drugo, je li tako, neko nula. Početna koordinata, početni položaj, ishodište koordinatnog sistema je upravo u početnom položaju. I sad kažemo, ovo uvrstimo u našu jednačinu 5, znači uvrstimo u 5 i dobijamo. Umjesto početne koordinate pišemo njenu vrijednost 0. Umjesto vremena t pišemo početno vrijeme također 0. I šta zaključujemo? Kolika je konstanta C3? Očigledno je li tako da je konstanta C3 jednaka 0. I sa ovom vrijednošću, evo, primijetite kako sve manje i manje, jel tako, pišem, kako odmičemo i ponavljamo praktičnu proceduru integracije, kažemo da ovo uvrstimo u našu jednačinu 5, znači uvrstimo jednačinu 5 i ona sad postaje x jednako v0 kosinus alfa puta t. Pogledajmo šta smo u stvari dobili. Ništa drugo nego funkcionalnu zavisnost koordinate x od vremena t. Ovo će biti naša jednačina 6. I ova jednačina upravo predstavlja zakon kretanja tačke u pravcu, je li tako, ose x. Hajmo sad u nastavku da ponovimo proceduru i za y koordinatu. Pa sad kažemo iz y sa tačkom, koje je po definiciji dy po dt, znači y komponenta brzine, prvi izvod po vremenu koordinate y. A naš zakon po y je y s tačkom minus gt plus v0 sinus alfa. Ovaj dio jednačine ćemo sad, jeli, napisati na način da razdvojimo promjenljive. S lijeve strane dy, a sa desne strane imamo ovu zagradu množenu diferencijalom vremena dt. I opet je postupak takav da integralimo lijevu i desnu stranu jednačine, pa je integral lijeve strane, evo tako, y, a sa desne strane dva člana u zagradi, svaki ćemo posebno, jel tako, izintegraliti. Pa hajmo prvi ovaj član. Minus gt puta dt. Ono što znamo jeste da je ovo minus g konstanta, a integralimo t puta dt. A integral od t dt je t na kvadrat polovina. Kao kad imate x dx, je li tako? Integral od x dx je x kvadrat polovina. Samo je naša promjenjiva t, a nije x, što znači da je rješenje t na kvadrat polovina. Drugi član konstanta, je li tako? Znači imamo plus v0 sinus alfa i integral od dt je prosto t. I svemu pridodajemo integracionu konstantu, evo četvrte za ovu našu četvrtu jednačinu, nju odredimo iz početnih uslova, znači integracijona konstanta iz početnih uslova. Ovo će biti naša sedma jednačina po redu. A šta nam sad treba? Koje veličine iz početnih uslova? Vrijeme, je li tako, uvijek figuriše ovdje s desne strane. S lijeve nam treba y koordinata. Vidimo y, a početna vrijednost y koordinate je 0. Očigledno opet, je li, početni položaj naše tačke i njena početna koordinata. Uvrstimo u jednačinu, kako smo rekli, sedmica je u pitanju. Znači uvrstimo jednačinu 7 i šta dobijamo? S lijeve strane uvrštavamo vrijednost koordinate, to je 0. S desne strane umjesto vremena t uvrštavamo konkretnu vrijednost t jednako 0. I očigledno je li tako da će
konstanta C4 biti jednaka nuli. Znači, konstanta C4 jednaka nuli uvrstimo u jednačinu 7 kao ovo naše opšte rješenje prethodne diferencijalne jednačine i dobijamo da je y jednako, znači vraćamo se u ovu jednačinu s konstatacijom da je C4 nula, a ovo ostalo pripisujemo. Minus gt kvadrat polovina plus v sinus alfa puta t. Jednačina 8. I sad, kao što smo prethodno nakon ovog prvog integrala napisali zakon brzine tačke, ajmo sad posebno naglasiti zakon kretanja tačke M je dat jednačinama x jednako v nula kosinus alfa t i y jednako minus gt kvadrat pola plus v nula sinus alfa puta t. Ovo je znači zakon kretanja tačke i ništa drugo nego jednačine u najonom opštijem slučaju napisane kao x jednako x u t i y jednako y u t. Znači, zakon kretanja tačke M sa ovim našim zadatim početnim uslovima kretanja. Dobro. Šta bi to sad značilo? Da za svaki konkretan trenutak vremena, uvrštavanje konkretnog trenutka vremena, mi možemo odrediti položaj tačke M u ravni x, y preko koordinata datog položaja, koordinate x i koordinate y. Znači, mi u principu znamo te parametarske jednačine, znači jednačine položaja tačke iskazane ovim dvijema koordinatama u ravni. Hajmo iz ovog zakona kretanja da sad definišemo upravo putanju po kojoj se tačka kreće. Šta smo rekli? Ako znamo zakon kretanja, koji je to postupak u kinematici kojim određujemo jednačinu putanje? Šta je potrebno uraditi? Eliminisati vrijeme iz zakona kretanja. Znači, jednačina putanje tačke M. Šta ćemo reći? Slijedi iz eliminacije, da kažemo eliminacijom parametra t iz zakona kretanja tačke. Znači, jednačina putanja tačke M odredi se eliminacijom parametra t iz zakona kretanja. Pa šta u stvari treba da uradimo? Hajmo ovako, da najprije iz ove jednačine 6 iskažemo parametar t, a potom ga uvrstimo u jednačinu 8. Pa ćemo reći, iz 6 slijedi da je vrijeme x jednako, da je vrijeme jednako x kroz v0 kosinus alfa. Znači, iz naše jednačine 6, vrijeme t je x kroz v0 kosinus alfa. A onda to uvrstimo u jednačinu, ne 7, nego 8. Znači, onda ovo uvrstimo u 8. I dobijemo da je y jednako minus g polovina, uvrštavamo t i kvadriramo. Znači, x kroz v nula kosinus alfa pa na kvadrat. U drugom članu imamo v nula sinus alfa i umjesto vremena t pišemo x kroz v nula kosinus alfa. Pa će ova jednačina u stvari biti minus g polovina puta x kvadrat kroz v0 kvadrat kosinus kvadrat alfa plus
A sad kad pogledate drugi član, očigledno je li tako, V0 ćemo pokratiti, a količnik sinusa i kosinusa pisati kao tangens, je li tako, alfa, pa imati x puta tangens alfa. I evo jednačine u kojoj više nema vremena t, je li tako, nego je ovo bukvalno funkcionalna zavisnost koordinate y od koordinate x i ostalih konstanti, odnosno ostalih vrijednosti koje predstavljaju konstante za naš primjer. Znači šta imamo? V0 kao početnu brzinu, ugao alfa također kao ugao nagiba početne brzine koji nam je poznat, konstantu gravitacije g, znači funkcionalna zavisnost koordinate y od koordinate x. Znači, ako pogledamo sad koji je to oblik krive, šta možemo zaključiti? Kakva je putanja po kojoj se kreće naša tačka m? Ako ovo uz x na kvadrat sve shvatimo kao konstantu, a puta x na kvadrat plus b puta x, šta je to? Parabola. To je parabola, znači kvadratna parabola. Znači, ova putanja po kojoj se tačka kreće nije ništa drugo nego naša kvadratna parabola. Ja sam ju ovdje već i naznačila na takav način, znači da imamo kao parabolu. Dobro, i sad iz ovih naših jednačina, zakona promjene brzine i zakona kretanja tačke, mi sad možemo se malo poigravati i izvući još poneke zaključke. Pa recimo, pitanje može biti odrediti koji je krajnji domet ove naše tačke, evo da ga označimo kao tačku D, znači odrediti koliki će biti ovaj domet xd. Ako tački saopštimo, znači početnu brzinu, koja je to krajnja tačka ili položaj D koju naša materijalna tačka M može dosegnuti? Kako ćemo to odrediti? Šta sada iskoristimo iz ovog našeg zakona kretanja i zakona promjene brzine? A šta ćemo izjednačiti sa nulom? Pošto imamo parametarske jednačine, x i y koordinatu, hajmo na tačku D. Ovaj ovdje položaj očigledno je definisan sa dvije konkretne koordinate, xd i yd. Domet tačke M, evo da vidimo koliki je. Znači, šta je ključno? Kako ćemo ga odrediti? Kolika nam je y koordinata tačke D? Očigledno da je nula. Znači, domet tačke odredimo xd, to je praktično naš domet, iz, ajde da kažemo, uslova da je y koordinata, jel tako, jednaka nuli. Pa ćemo reći, iz zakona kretanja, znači iz zakona kretanja, iskoristit ćemo koordinate za položaj D. Pa će yd, a to yd nije ništa drugo nego y koordinata naše pokretne tačke M koja odgovara nekom trenutku T1 kad pokretna tačka M stiže u položaj D, biti gdje nam je zakon kretanja. Pogledajmo ga. Znači, ovo je zakon kretanja i pišemo ga za neki konkretan trenutak vremena T1. Znači, imat ćemo minus G T1 kvadrat polovina plus V0 sinus alfa T1.
i kolika nam je vrijednost, znači koordinate tačke D za konkretan trenutak vremena T1. Znači vrijednost je nula. Vrijednost koordinate Y ovog položaja D je nula. Znači zakona kretanja iskoristit ćemo koordinate za položaj D. Evo ga naš zakon kretanja, pri čemu, hajmo i to da napišemo. T1 je trenutak kad pokretna tačka M stiže u položaj D. Znači, naša pokretna tačka mijenja svoj položaj po putanji i trenutak kad stiže u ovaj položaj ili poziciju D je taj trenutak T1. Šta mi sad u stvari iz poznate koordinate tačke D i zakona kretanja za taj trenutak vremena T1 možemo da odredimo? Pa upravo možemo odrediti taj trenutak vremena, jel tako? Znači, iz ove naše sad jednačine, iz ove ovdje jednačine, kako ćemo i napisati? Možemo recimo T1 izvući ispred zagrade, a u zagradi će ostati minus g pola T1 plus v0 sinus alfa da je jednako nuli. Rješavamo jednačinu po vremenu T1. Šta ćemo dobiti kao rješenje? I, znači, jedno rješenje je T1 jednako nula, to je ova veličina ispred zagrade, a drugi naš množilac je ova zagrada koja će tako biti jednaka nuli, pa ćemo reći jedno rješenje je ovo, a drugo dobijemo iz g pola T1 plus v0 sinus alfa jednako nuli, pa će ovo biti T1 2v0 sinus alfa kroz g. Znači, ovo je drugo rješenje. I hajmo sad prokomentarisati. Ipak imamo iz naše kvadratne jednačine dva rješenja, dva trenutka vremena. Ovo je koji trenutak vremena? T jednako nula nije ništa drugo nego početni trenutak vremena koji odgovara ovoj, jel tako, poziciji, a ova naša parabola, evo možemo mi nju i produžiti, jel tako, da se vidi da je to parabola, i u ovoj ovdje tački naše koordinatnog sistema također ima y koordinatu nula. Znači, ova tačka parabole ima y koordinatu nula i zato i dobijamo trenutak, početni trenutak kao rješenje ove kvadratne jednačine. Ovaj drugi trenutak koji prističe kao rješenje kvadratne jednačine upravo odgovara drugoj tački D. Znači, ovo je početni trenutak, pa u zagradi da napišemo položaj M0, a ovo je položaj D naše pokretne tačke M. Odnosno, trenutak vremena koji odgovara položaju D, da budemo baš precizni u ovom izražavanju. Trenutak T1 koji odgovara položaju D naše pokretne tačke M. Sad znamo trenutak vremena T1 u kojem tačka stiže u ovaj položaj D. Ako znamo trenutak vremena, iz zakona kretanja za konkretan trenutak vremena možemo odrediti vrijednost koordinate. Pa ćemo reći za poznato vrijeme T1 odredimo iz zakona kretanja vrijednost koordinate x. I to će biti, znači, x koordinata naše tačke D nije ništa drugo nego zakon kretanja naše pokretne tačke računa za trenutak vremena T1 i on je v0 kosinus alfa puta T1, a mi smo izračunali koliko je to vrijeme, pa ga sad lijepo uvrstimo. 2v0 sinus alfa kroz g. I dobijemo da je domet naše tačke u stvari v0 na kvadrat, 2 sinus alfa kosinus alfa, možemo i tako zabilježiti, a možemo pisati kao sinus
dvostrukog, jel tako, ugla, pa kroz konstanta gravitacije G. Evo ga taj maksimalni domet naše pokretne tačke M koja se kreće po zakonu Kosovica. Domet tačke M. Evo znači dometa tačke M. Oduzet ću vam još malo vremena, nećemo završiti, da bi još jednu vrijednost izvukli iz ove naše praktične priče o kosom hicu. A drugo što hoću da vas pitam jeste koliko je sad... Y maksimalno ili, kako već neko reče, H, jel? Koliko je ovo H? Kolika nam je maksimalna visina penjanja tačke pri datom kretanju po zakonu Kosovice? A šta je prvi izvod od Y? Kako ga zapišemo? Nego? Parabole. Parabole. Matematički, apsolutno korektno i tačno. Znači, tijeme parabole, je li tako? Kako odrediti tijeme parabole? Traženjem prvog izvoda, izjednačavanjem sa nule, definisanjem koordinate za koje je prvi izvod date funkcije nula. Ili, pogledajmo, polovina dometa, znači, pošto nemamo otpora, zanemarili smo otpor, ova naša parabola je, da kažemo, potpuno simetrična u odnosu na svoju tjemenu tačku, možemo prosto... Polovina dometa odgovara i polovini vremena, odnosno vrijeme potrebno da tačka stigne u ovaj ovdje neki položaj. Evo ja ću to napisati kao T prim, a položaj hajmo označiti kao neki položaj, neka bude tačka C. T prim nije ništa drugo nego naše T1, jel tako, polovina. Pa će očigledno, jel tako, T prim, kao T1 polovina biti V0 sinus alfa kroz G. Ovo je, znači, ovo je vrijeme koje odgovara polovini dometa. To jeste položaju tačke M koji je y maksimalno jednako, je li tako, h, znači tijeme parabole. Znači ovo je vrijeme koje odgovara polovini dometa, to jeste položaj naše pokretne tačke M za koji je y maksimalno, odnosno veličina h. Pa ćemo sad iz zakona kretanja je, šta nam treba, y koordinata, ali tako nju računamo, ta naša y koordinata tačke C ili y za trenutak vremena t prim, ništa drugo nego minus g pola, evo idemo na naš zakon kretanja, uvrštavamo vrijeme na kvadrat, znači naš trenutak vremena t prim na kvadrat, plus v0 sinus alfa i puta ovaj trenutak vremena t prim. Uvrštavamo, znači konkretan trenutak vremena. I dobijamo da je ovo minus g pola t prim, smo rekli, v0 sinus alfa kroz g pa na kvadrat i plus v0 sinus alfa puta V0 sinus alfa kroz G. Pa će ovo biti
I koliko je ovo? Jedna polovina jednog cijelog, tačnije minus jedna polovina od V0 kvadrat sinus kvadrat kroz G plus to jedno cijelo. Znači jedno cijelo minus jedna polovina cijelog će biti jedna polovina, jel tako, od naše vrijednosti V0 sinus kvadrat alfa kroz, pošto smo rekli jedna polovina, evo je jedna polovina od V0 kvadrat sinus kvadrat kroz 2G. Ovo je ta naša maksimalna visina penjanja. Još nije gotovo. Još detalj. Ovo je apsolutno korektno i tačno, polovina dometa, što je najmanje rekao, ali hoću da učite sljedeći. Pogledajmo u ovom ovdje položaju. Kako je postavljena tangenta na putanju? Očigledno da je paralelna, je li tako, osi x. Tangenta na putanju, paralelna osi x, plavi flomaster, evo u džepu. Tangenta na putanju u položaju C, što znači da je brzina kakva? Ako smo tangentu, je li tako, očigledno definisali da nam je paralelna osi x, brzina tačke će uvijek biti po pravcu tangente. Znači, brzina tačke u položaju C koji odgovara tjemenu parabole je paralelna osi x. Pa kažimo i ovako, mogli smo odrediti h iz uslova da je, koji nam je ovo uslov? Pogledajte, vektor brzine, kakva mu je y komponenta? Nula, jer očigledno se one skice da je y komponenta brzine u položaju C jednaka nuli. Znači, mogli smo odrediti ovu našu maksimalnu visinu penjanja iz uslova da je brzina tačke M u položaju C paralelna osi X. To jeste y komponenta brzine u položaju C jednaka je nuli. Znači, y komponenta brzine u položaju C jednaka je nuli. Ako sad znamo da je neka komponenta brzine sa konkretnom vrijednošću, u našem slučaju to je nula, šta trebamo da iskoristimo? Pa onaj zakon promjene brzine iz zakona brzine tačke je... Čemu ono bila jednaka y komponenta? Minus gt plus v0 sinus alfa. Znači, iz zakona promjene brzine tačke imamo da će brzina u ovom našem trenutku t' biti minus g puta t' plus v0 sinus alfa. Znači, u zakon uvrštavamo neki konkretan trenutak. Mi smo rekli da je to ovaj trenutak t'. Sad ga u ovom pristupu ne znamo koliki je. Vidite, ovo je sad druga varijanta na koji način ćemo doći do vremena i do vrijednosti koordinate. I znamo da je y komponenta brzine u položaju C. Evo da dodamo da je ovo položaj C i y komponenta brzine jednaka nuli. Šta nam je rješenje ove jednačine po vremenu t? Znači, hoćemo da odredimo koji to trenutak odgovara položaju c u kojem je y komponenta brzine jednaka nuli. Pa t' je očigledno, je li tako, v0 sinus alfa kroz g. Je li to ovo vrijeme ovdje? Isto, je li tako? Znači, potpuno isto vrijeme, a evo kako do tog vremena dođemo i uzimajući brzinu kao uslov po kojem rješavamo zadatak. I sad opet za ovo vrijeme uvrštavamo, je li, u zakon kretanja. Uvrstimo u zakon kretanja po y-u i dobijamo da je ta naša y koordinata, evo da vam ne oduzimam vrijeme, dobit ćemo potpuno isto, je li tako, g polovina, t' kvadrat i konačnu konstataciju v0 kvadrat sinus kvadrat alfa kroz 2g.
Ovi elementi su nam jako važni jer ćemo ih koristiti, vidjet ćete, u svim zadacima koji budemo rješavali iz dinamike materijalne tačke, a u kojim će se pojaviti slobodno kretanje tačke po zakonu Kocu-Kica. Ja ću vas podsjetiti na ovo kad budemo rješavali zadatke. Eto, toliko za danas.